Bilal radijallahu anhu, prvi muezin, muezin poslanika sallallahu alaihi ve sellem, kada je on preselio na ahiret, nije mogao izdržati više da živi u Medini. I napušta Medinu, ide u Šam, u današnju Siriju. Allaha molim da popravi stanje muslimana u Siriji i da im olakša ove teške dane koje žive. Blizu Damaska se nastanio i oženio. Jedne noći sanja poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah. Men ra'ani fil menami fe kad ra'ani haqqan. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, ko me vidi u snu, ko me sanja, on me istinski vidio. I kaže mu poslanik alaihi wa sallam, šta je Bilale, kakva je to tvrdoća, pa nećeš da dođeš da me zijaretiš. Subhanallah. Dok se probudi i ispriča o svojoj ženi, kaže, dobio sam naredbu, trebam ići u Medinu. Kada je došao u Medinu, u grad Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, emocije su navrle. Sjetio se svega onoga što je proživio dok je bio uz poslanika alaihi salatu ve selam. I kaže mu, sreo ga je Ebu Bekr, i kaže mu, o Bilale, hoćeš li nam proučiti ezan? Kaže on, ne mogu. Ne mogu, nemam snage da to prouči. Kad nailazi Omer radijallahu anhu i vodi unuke Hasana i Huseina, sinove Alije radijallahu anhu, jedan je imao 8, drugi 7 godina. I Bilal ih poželio i zaleti se i zagrli ih. I kada ih je zagrlio, osjeti na njima miris, subhanallah, od njihovog djeda, od poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I oni ga zamole da prouči ezan. Njih nije mogao odbiti. I kada je propeo se na mjesto odakle je učio ezan i počeo učiti Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, stanovnici Medine odjednom su osjetili nešto što su bili izgubili neko vrijeme. I odjednom su počeli, kaže, bu'ithan nabiju sallallahu alaihi ve sellem, zar je oživljen poslanik alaihi selam? Dok je Bilal počeo učiti ezan, znači vratio se Muhammed alaihi selam. I svi su nagrnuli iz radnji svojih kuća i krenuli prema džami poslanika alaihi selam. Kada je učio ešhedu en la ilaha illallah, i žene su izašle, i djeca, i svi su nahrnili prema džami, i kaže, šta se ovo dešava u Medini? Jer se dogodilo nešto što je probudilo ponovo sve one emocije koje su oni imali prema najodabranijem stvorenju, najboljem čovjeku, najodgojenijem uzoru svih uzora, učitelju svih učitelja. I kada je Bilal počeo učiti Ešhedu enne Muhammede Rasulullah, glas mu je stao i počeo je da plače. Svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. Toliko je i on osjetio emocije da više nije mogao sebe savladati. I stanovnici Medine su svi plakali. I muškarci, i žene, i djeca. Ljubav koja je proradila u njima nije se mogla kontrolisati. Assalamu alaikum wa rahmatullah.